Imaju I simboličku, kako ste vi rekli, a I stvarnu, jer to su bili stvarni događaji koji su se desili, evo svi ovi aprili koji ste vi nabrojali, I njemačko bombardiranje 1941. godine I oslobađanje 1945. godine, zatvaranje grada, blokada, vojna blokada grada 1992. godine, sve je bilo 6. aprila. Mi imamo dovoljno razloga da ovaj dan proslavljamo, da ga baš slavimo, da se ponašamo slavljenički, jer obilježavamo dan kada su antifašisti ušli u Sarajevo I oslobodili grad od fašizma, odnosno od fašista. Time je počelo I jedno stvarno, ubrzano, intenzivno oslobađanje cijele Bosne I Hercegovine od fašizma. To je zasigurno jedan od najznačajnijih datuma, ne samo u historiji Sarajeva, nego I u historiji čitave Bosne I Hercegovine. Jedan simboličan datum koji nije bio vezan samo za drugi svjetski rat I oslobađanje Sarajeva, nego nekako oko tog 6. aprila, dakle imali smo juče I proslave, 5. aprila dešavali su se I drugi značajni događaj I početak odbrane od agresije na Bosnu I Hercegovinu I periodi kada se priznavala suverena I samostalna Bosna I Hercegovina. Thank you.